Kako nam je potvrđeno u okružnom tužilaštvu Trebinje, policijskoj stanici Nevesinje, u subotu oko 23:15 prijavljeno je da je u mjestu Batković ispred porodične kuće došlo do sukoba, a tri lica zadobila su teže povrede. Prema nezvaničnim saznanjima, braća Jovica i Miloš Beštić, od ranije poznati policiji, sumnjiče se da su napala ispred kuće Aleksandra Ristića, vlasnika transportnog preduzeća i jednog ugostiteljskog objekta kojem je u pomoć priskočio Spasoje Samardžić. Tom prilikom Ristiću je naneseno 11 uboda nožem u predjelu ruku i ramena, dok je Samardžić povrijeđen na isti način u predjelu kičme. Ristić se sumnjiči da je u tom sukobu iz vatrenog oružja Jovicu Beštića ranio u predjelu stomaka. Građani Nevesinja nisu imali mnogo komentara. Jeste li čuli ovo za Batkoviće sinoć što se desilo? Ne. Ne znate? Ne. Nešto sam čuo, ali to neka reše oni nadležni tamo koji treba to da rešava. Ima tu i policija i sudovi i sve. Pa nema šta reći, vidite sam. Ne, bez komentara. Povrijeđeni Jovica Beštić hospitalizovan je u bolnicu u Mostaru, Aleksandar Ristić upućen je u Banja Luku, a Spasoje Samardžić smješten je u Nevesinjsku bolnicu i svi se nalaze van životne opasnosti. Prema nezvaničnim informacijama, sukob između Beštića i Ristića traje već duže vremena.